Sa sastanka radnog tima u Čačku obaveštavaju da su tokom prethodnog dana u opštu bolnicu primljena 4 nova pacijenta. Trenutno se u njoj nalazi 18 pacijenata, od kojih su 2 na respiratoru. U petak je jedan pacijent koji je na respiratoru poslat za Kragujevac. Moramo da naglasimo i da su 2 lekara anestezijologa kao ispomoć također otišla za Kragujevac i 5 tehničara. Tokom dana očekujemo da još 4 pacijenta uputimo ka Kragujevcu, jer postoji sad jedna mera da se COVID pozitivna lica, ukoliko su ozbiljni bolesnici, šalju na tercijarnu ustanovu. U planu je da se danas uzme još 58 briseva. Epidemiološka služba Zavoda je poslala 55 briseva na identifikaciju i 28 tokom noći po hitnoj proceduri. Znači, ukupno je poslano negde 83 brisa. Nažalost, još ti rezultati nisu stigli, očekujemo ih svaki čas. To je u skladu sa onim što smo rekli da će biti pojačano testiranje. U COVID ambulanti u Ljubiću bilo je 15 pacijenata, od toga 6 sa povišenom temperaturom, 4 su upućena na laboratorijsku dijagnostiku, 1 na testiranje, a 2 u prijemnu ambulantu bolnice. Ukoliko ima potrebe, pacijenta iz te ambulante upućujemo ka prijemno-trijažnom centru u bolnici i dalju proceduru oni sprovode. Mi radimo laboratoriju, čak i uzorkujemo u toj ambulanti, ali rendgensku dijagnostiku radi bolnica. U centralnom domu zdravlja također imamo sobu za izolaciju gde se pregledaju pacijenti sa ovim istim simptomima. Sve inspekcijske službe rade redovno bez problema i zastoja i izveštavaju sa sastanka. Policijska uprava apeluje na građane starije od 65 godina da se pridržavaju propisanih mera jer je, kako je saopšteno, uočeno kršenje tih mera. Na kraju radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19.